Dobro, to je druga tema koja je povezana, ona usporedba faraona sa nevjernicima, naravno. Reci onima koji neće da vjeruju, bit ćete pobjeđeni u džehennem okupljeni, a on je grozno boravište. Evo sada sljedeća tema jeste, ovdje se opisuju dvije skupine koje su sukobile, i to je prema većini mufesira opis bitke na Bedru. Bitke na Bedru. Kako se prenosi u vjerodostojnoj predaji, kada je završena bitka na Bedru, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odlazi židovima u Medin, okuplja njihove prvake i obraća im se sljedećim riječima. O židovi, vidjeli ste kako su okončali oni koji su prkosili Allahu uzvišenom. Vidite kako su pobjeđeni. Dakle, bilo je 313, negdje se spominje 315 muslimana, preko 1000 je bilo mušrika. Vidjeli ste kako su okončali. Međutim, židovi su inače poznati kroz historiju, pa eto i dan danas, posebno cionisti, da su inađije, da su tvrdoglavi. I oni mu se obraćaju Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, o Muhammede, nemoj se povoditi time što si ti savladao Kurejšije koji su slabi u borbama, koji su nevješti u ratovanju. I nemoj se, kaže, zauđivati time i ponositi time što si pobio nekoliko njih. Mi smo, kaže, pravi ratnici. Mi znamo da se borimo. Mi znamo ratnu strategiju. Pa se čuvaj, nemoj sa nama tako komunicirati, nemoj se prema nama tako ophoditi i nas upoređivati sa Kurejšijama. Dakle, upozorenje Muhammadu sallallahu alihi wa alihi wa sallam. Također se spominje u tefsiru ovih ajeta da Muhammad sallallahu alihi wa sallam, kada je pitao jednog crnog roba koji je bio na putu do mjesta Bedr, do bunara Bedr, koliko ima nevjernika, koliko ima Kurejšija, pitao je koliko ima Kurejšija, kaže mnogo ih je, mnogo ih je. I onda da bi Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, to je ratna strategija, da bi saznao koliko je njihov broj, kaže koliko kolju u toku dana deva, kaže jedan dan 10, jedan dan 9 deva. Kaže da onda je imao 900 do 1000, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. E onda jedan moment koji je bio možda presudan u toj pobjedi muslimana u prvoj presudnoj bitci. Koji je to moment? U 43. ajetu sure Al-Anfal, ratni plijen, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Id yurikahumullahu fi manamika qalila." وَلَوْ أَرَاكَهُمْ كَثِيرًا لَفَشِلْتُمْ وَلَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَلَكِنَّ اللَّهَ سَلَّمْ. Kaže da dan kada je Allah predstavio u tvom snu, dakle Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je sanjao, kaže kada je Allah predstavio u tvom snu da ih je mali broj, da ih je malo. وَلَوْ أَرَاكَهُمْ كَثِيرًا, a da ih je predstavio da su mnogobrojni, lefešiltum, vi biste klonili duhom, veletanaza'tum fil emri, i počeli biste se raspravljati u ratnoj strategiji, velakinna Allah sallam, nego je Allah vam poslao spas, Allah vam je spas. U vjerodostojnoj predaji stoji, u opisu te bitke na Bedru, nećemo se puno zadržavati, ali bitno je to da se spomene, da su ashabi ridvanullahi alaihim zaista doživjeli i vidjeli i imali takvu percepciju da je nevjernika 10 puta manje nego što je inače bilo. Jer se spominje da je Abdullah ibn Mas'ud, Ebu Ishaq prenosio tu predaju, da je čovjeka pored sebe, ashaba pored sebe pitao i prvo rekao, kaže, ja ih vidim da ima oko 70. Koliko ti vidiš? Kaže, ja ne bih rekao da ima više od 100. A nije 1000. Ibn Mas'ud kaže, ja ne vidim da ima više od 70. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala dao da u očima muslimana, vjernika, ashaba, broj nevjernika bude mali. I tako vam je, braćo, uvijek do sudnjeg dana. Ako smo iskreni, pravi vjernici, Allah subhanahu wa ta'ala u bilo kakvom sukobu sa nevjerom,
da li je to verbalni, da li je to intelektualni, da li je to socijalni, da li je to ekonomski, da bilo koji, na bilo kojem polju, ako smo iskreni i pravi, vjerni, Allah subhanahu wa ta'ala učini da u našim očinama da su oni nejaki, prezreni, da su, to je ono što je dato Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, nusirtu bi ru'bi masirata shar. Dato mi je pet stvari koje nisu date prijašnjim poslanicima, jedna od tih pet stvari, potpomognut sam strahom na razdalji od mjesec dana hoda. Dakle, trebali bi nevjernici, da smo mi iskreni vjernici, na mjesec dana razdaljine hoda da drhte od nas. Jer je to počast Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, u svakom pogledu. A u očima nevjernika u isto vrijeme mi se njima činimo da smo grdosije, da smo napredni, da smo intelektualci, da smo pametni, da smo snažni, da smo obrazovani, da smo organizovani i tako dalje. Dakle, to je Allahov sunnet. To je Allahov zakon. Dobro. Imate dakle pouku dvijema vojskama koje su sukobile, rekli smo da se to odnosi na Bedr, jedna koja se borila na Allahovom putu i drugoj nevjerničkoj koja se činila da pred sobom ima dva puta više protivnika, a Allah svojom pomoći čini moćnim onoga koga on hoće. To je zaista daleko vidim pouka. Ovo smo već pojasnili, ovaj detalj, dakle odnosi se na sukob i borbu u bitci na Bedru između nevjernika i muslimana.